mnoge vrste idola koje odvode zapravo ljude dalje od toga da služe Bogu ili da budu poslušni Bogu. U Evanđelju po Luki zapravo u 14. poglavlju Isus govori o nekim stvarima koje su jako važne. E, vrlo, vrlo bitne za nas. Idemo pročitati za svaki slučaj. Haleluja. Gospodin zapravo govori o svemu tome da bi nas opomenuo, odnosno da bi doista ljubili Boga svim svojim srcem, častili Boga onako kao što ga trebamo častiti. 14. poglavlje Evanđelje po Luki od 25. do 27. stiha. S njim je zajedno putovalo silom mnoštvo. On se okrene i reče im, dođe li tko k meni, a ne mrzi svoga oca i majku, ženu i djecu, braću i sestre, pa i sam svoj život, ne može biti moj učenik. I ko ne nosi svoga križa i ne ide za mnom, ne može biti moj učenik. Drugi prijevod kaže, dođe li tko k meni, a voli svog oca, majku, ženu, djecu, braću, sestre, pa i svoj vlastiti život više od mene, ne može biti moj učenik. Haleluja. Ovdje zapravo Isus govori, nitko zapravo, čak ni otac, ni majka, ni brat, ni sestra, ni muž, ni žena, ni djeca, ni roditelji zapravo, ne trebaju biti više voljeni od njega u našim životima.